Zvuči zloslutno, ali COVID nije nestao. Novi udar dolazi na jesen. Svjetski instituti i laboratorije intenzivno rade na iznalaženju najboljeg imunog odgovora na koronavirus i trenutno su istraživanja usmerena na kombinovanje vakcina i otkrivanju najbolje mešavine postojećih koje postoje. U Srbiji se razmatra primjena treće doze. Odluke još nema, kako saznajemo, jasan stav i preporuka mogu se očekivati najkasnije do oktobra. Definitivno se razmatra, gotovo je izvesna treća doza, ali za sada se prati šta se od vakcina može kombinovati. Trenutno niko ne može da kaže da primaćemo treću dozu i ona može biti kombinacija ovih proizvođača. Prate se svetske studije i šta se može kombinovati. Domaća nacionalna zdravstvena tela za sada nemaju mnogo izbora, posebno jer je kod nas najviše vakcinisanih građana primilo kineski Sinopharm, a konkretnog istraživanja još nema. Bahrein je jedini kombinovao Sinopharm koji su njegovi građani primali u dve doze i dao treću dozu Pfizera. Međutim, mora se priznati, ovo je urađeno bez istraživanja, praktično na divlje. Stručnjaci navode da je u Nemačkoj bilo poprilično ocepljanja Sputnikom i da se očekuje da će tamošnji stručnjaci uskoro izaći sa istraživanjem kombinacije ruske vakcine sa nekim drugim proizvođačem, pretpostavlja se Pfizerom. Britanci su istražili kombinaciju AstraZeneca i Pfizer u okviru studije ComCov, obuhvaćeno je 850 dobrovoljaca starijih 50 i više godina. Kombinacija je davana starijima od 50 godina za koje se i smatra da slabije ili sporije stvaraju imunitet na koronavirus. Ovim istraživanjem nisu samo kombinovane vakcine i koja je primljena kao prva, a koja kao druga, već i tajming cepljenja. Istraženo mešanje vakcina praktično daje odgovor i za treću vakcinu koja nije isti proizvođač. Rađene su četiri varijante, samo Astra, samo Pfizer, prva Astra, pa Pfizer i obrnuto. Vakcine su davane na 4 nedelje, a ne na 12 kao što je primarno slučaj sa AstraZeneca. Farmaceutska kompanija Pfizer kliničko ispitivanje treće doze vakcine počela je u februaru 2021. Izvršni direktor ove kompanije rekao je da će građanima najverovatnije biti potrebna treća doza 6 do 12 meseci nakon primljena druge, kao i devakcinacija svake godine zbog pojave novih varijanti koronavirusa.